Iz škole poručuju da je fantastičan rezultat nastavak višegodišnjeg neprekinutog niza osvojenih prvih mesta, a tokom ovog takmičenja to su omogućile učenice 4. i 9. odeljenja Marija Kovač i Iva Toković, od kojih je Marija osvojila prvo, a Iva drugo mesto. Mentor Ive Toković bio je profesor Svetozar Toković, a profesor Ibolja Fenjeveši bila je mentorka učenici Mariji Kovač. Osim njih dve, na takmičenju su učestvovale i učenice 1. razreda Hemijsko-tehnološke škole Sandra Šereš, čiji je mentor bila profesor Gabriela Varga i Manuela Vujković, mentor profesor Nataša Nikolski.